Minus za svetu Božju reč. Jevrejima poslanica, poglavlje 10, čitamo od 9. stiha nadalje. Tada reče, evo dođoh da učinim volju tvoju Bože, ukida prvo da postavi drugo. Po kojoj smo volji mi osvećeni prinosom tela Jašaha Mašijah, jedanput. Dakle, kroz žrtveni sistem Staroga Zaveta mi nismo mogli da dobijemo očišćenje. Po kojoj smo volji mi osvećeni. Osvećen znači posvećen, očišćen, prinosom tela Jašije, spasitelja Hamašije, Mesije Hrista, jedanput. I svaki sveštenik u starozavetnom tom sistemu stoji svaki dan služeći jedne žrtve mnogo puta prinoseći. Jutarnja žrtva, večernja žrtva, tamid žrtva, onda na šabatni dan duplo, jutarnja duplo, večernja plus ostale žrtve. Mnogo puta prinoseći koje nikada ne mogu uzeti greha. Nijedna od tih žrtava nije mogla uzeti greha. To je bio model kako će naš greh biti očišćen. U krvi Hristovoj. A on, prinesavši jednu žrtvu, Hristos, kada je umro na krstu Golgote, za grehe sedi svakda s desne strane Bogu, jer je on platio cenu za celokupan ljudski rod kroz svoju krv. Čekajući dalje dok se polože neprijatelji njegovi za podnožje nogama njegovim, a to je služba koju on obavlja u svetinji, jer jednim prinosom savršio je zauvek one koji bivaju osvećeni. Svi oni koji su osvećeni u krvi Hristovoj, ne mora da se ponovo ta žrtva prinosi, oni su jednim prinosom. I tu ćemo stati sa 14. stihom. Dakle, biblijski tekst je potpuno jasan. Sveti apostol Pavle celokupnu službu svetinje, Migdaša, koji je maketa plana spasenja, zapravo simbol Hrista koji će ući u ljudski rod i skupiti ljudski rod, sva ta služba je našla svoje ispunjenje u Hristu, u njegovoj žrtvi. Kao žrtve, također u službi njegovoj, kao Kohen Hagadola, kao sveštenika kada se vazneo na nebo, o čemu smo i čitali u ranijim tekstovima. Prema tome, Hristova žrtva i njegova smrt je od najveće važnosti za nas ljude, da bismo mogli da živimo na strani Božjoj i da budemo sinovi i kćeri Božje onako kako je Bog to zapovedio. I neka nas Bog sve blagoslovi da u Hristu budemo osvećeni i očišćeni jednom za svagda. Amin. Lep pozdrav svima.